Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da pripadnici srpske policije u saradnji s kolegama iz Crne Gore svakodnevno pretražuju teren u pograničnoj liniji između dvije zemlje, tragajući za dvostrukim ubicom Alijom Balijagićem, kao i da je saradnja dvije policije od velike važnosti i zbog organizovanog kriminala. Dačić je rekao da je potraga izuzetno teška zbog nepristupačnosti terena, ali da su u nju uključeni lokalni policajci, pripadnici žandarmerije, specijalne antiterorističke jedinice, dronovi i termovizijske kamere, kao i da svakodnevno pristiže veliki broj informacija. Bilo je dosta netrčnih izjava, proveravamo svaku informaciju. Ne možemo da kažemo da je neko 100% siguran da ga je vidio, jer se radi o prepoznavanju na osnovu fotografija, a reč je o ljudima koji Bajagića ranije nikada nisu vidjeli, rekao je Dačić. Dodao je da bjegunac koristi granični prelaz i da prelazi s jedne strane na drugu, ali da je saradnja sa crnogorskom policijom značajna u potrazi. Ona ranije možda nije bila tako dobra, ali sam insistirao i na osnovu onoga što je pričao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić da iniciramo bolju saradnju. Ako smo imali ovoliki broj kriminalnih grupa iz Crne Gore, ako između 6 i 7 miliona ljudi prelazi granicu, nije normalno da pet godina nije bio sastanak ministara unutrašnjih poslova dve zemlje, rekao je Dačić. On je ocjenio kao normalno da dvije policije međusobno sarađuju i naveo da je tokom nedavnog boravka u Crnoj Gori pozvao tamošnjeg ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića da dođe u posjetu Srbiji kao i da očekuje da se to realizuje u decembru. Mi imamo veliki broj organizovanih kriminalnih grupa sastavljenih od svih naroda i narodnosti bivše Jugoslavije koje imaju bratstvo i jedinstvo, rekao je Dačić i dodao da je u posljednje vrijeme bilo i zapljena narkotika među kojima trenutno dominiraju tablete